Na današnjoj 70. sednici opštinskog veća opštine Novi Bečej, kao najvažniju tačku na dnevnom redu, članovi veća jednoglasno su utvrdili predlog odluke o izmenama i dopunama odluke u budžetu opštine Novi Bečej za 2023. godinu. Takođe, ovom prilikom utvrđeni su i predlozi rešenja o davanju saglasnosti na izmene finansijskih planova mesnih zajednica i drugih javnih ustanova u Novobečejskoj opštini. Saša Maksimović, predsednik opštine Novi Bečej, nakon sednice opštinskog veća, osvrnuo se na sam rebalans opštinskog budžeta, ali i na kapitalne investicije koje nas očekuju u toku 2023. godine. S obzirom da smo u skladu sa zakonom smanjili deo mase zarada sa svih organa vlasti, dakle i sa preduzeća i institucije, ali smo zato povećali investicioni deo, zahvaljujući upravi za kapitalno ulaganje, dakle obezbedili smo dosta sredstava, dakle 453 miliona, zahvaljujući upravi, odnosno vlade autonomne pokrajine Vojvodine i upravi za kapitalno ulaganje, što će biti preusmereno na završetak izgradnje spa centra ili bazena, na njegovo parterno uređenje, ali će deo sredstava, oni koji su inače bili predviđeni, biti preusmeren na ostale investicije, dakle dve kapitalne investicije. To je nastavak izgradnje spa centra i ona druga, to je izgradnja novog asfalta u 14 ulica na teritoriji opštine Novi Bečej, dakle pokrivena su sva četiri naseljena mesta, dve ulice u Bočaru, tri ili četiri, čini mi se, u Kumanu, isto nekoliko u Novom Miloševu i ostale su u Novom Bečeju, dakle, nažalost, još uvijek imamo tih ulica koje su pod blatom, da ne kažem, pošto asfalta nemaju, evo, 2023. godine, malo kasnimo s tim projektom, ali, naravno, završit ćemo ga ove godine. U stvari nećemo završiti ove godine, pošto je nevjerovatna činjenica da imamo 32 ulice još. Od toga sada ćemo raditi ove godine 14, što nije mali broj, što će u ukupnom zbiru biti od 2017. godine, dakle, negde 31 ili 32 ulice koje smo uradili do sada. Na održanoj sednici članovi opštinskog veća opštine Novi Bečej doneli su i rješenja o davanju saglasnosti na program i pravila ovogodišnjih manifestacija, kojima će biti obeležene seoske slave u Novom Miloševu, Kumanu i Bočaru.